Sekretar Crvenog krsta opštine Petrovac na Mlavi, Moma Stanimirović, najavio je akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će biti održana u sredu 4. jula 2018. godine na Gradskom trgu u Petrovcu na Mlavi. Poštovani sugrađani, u sredu 4. jula u vremenu od 9 do 15 časova biće održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u Petrovcu. Toga dana nam iz Instituta za transfuziju krvi dolazi specijalni autobus, takozvani transfuziomobil. Biće postavljen u centru grada, pa vas molim da uzmete učešća u pomenutoj akciji. Napominjem još jednom da količine krvi koje naša bolnica dobija od instituta su veće od onoga što mi u akcijama obezbeđujemo. Zamolio bih vas da se odazovete ovoj akciji, a posebno članove porodica, prijatelje, onih koji su primili krv u našoj bolnici, koji nisu morali da obezbeđuju krv. Još jednom podsjećam, znači 4. jul od 9 do 15 časova u centru grada biće postavljen transfuziomobil iz Instituta za transfuziju krvi Srbije iz Beograda.